Ja sam Marijana Marković. Ovo su najvažnije vesti. Kijev pozvao stanovnike Hersona da se evakuišu iz grada tokom zime. Nuklearka Zaporožje je bezbedna uprkos granatiranju, tvrde iz Međunarodne agencije za atomsku energiju. Ukrajinci u ruskoj crkvi u Kijevu staroj 1000 godina tražili diverzante i naoružanje. Granatiran Herson, nuklearka ponovo na meti. Građani pozvani da štede struju, restrikcije do aprila. Zvaničnici NATO-a kažu da nisu spremni za sukob sa Rusijom. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 272. dan. U Hersonu se čuju eksplozije, a ukrajinske vlasti predložile su evakuaciju stanovnika. Ukrajina je bez stabilnog snabdevanja strujom sve do kraja zime. Zvaničnici NATO-a kažu da nisu spremni za sukob sa Rusijom. Ukrajina tvrdi da Moskva u januaru planira novu mobilizaciju 700.000 ljudi. Milioni ljudi su i dalje bez struje u Ukrajini, a kako sada stvari stoje, takvo stanje će se zadržati sve do kraja marta. Polovina ukrajinske energetske infrastrukture oštećena je u ruskim napadima, s tim što Moskva sve više i više napada na postrojenja. U Odesi su počele i vanredne restrikcije struje, dok su delovi Kijeva također bez električne energije. Sve ukrajinske elektrane, sa izuzetkom tri nuklearne, oštećene su u nekom stepenu u ruskim napadima. Dve strane već mesecima nastavljaju da optužuju jedna drugu za granatiranje najveće nuklearne elektrane Zaporožje. Kijevski režim je nastavio da provocira kako bi stvorio pretnju od katastrofe u nuklearnoj elektrani Zaporožje. Artiljerija oružanih snaga Ukrajine je 21. novembra ispalila 8 granata velikog kalibra na industrijsku zonu nuklearne elektrane. Vatrena moć neprijatelja suzbijena je uzvratnom vatrom ruskih artiljerijskih jedinica. U međuvremenu ukrajinska vlada pozvala je građane Hersona da se tokom zime evakuišu u bezbednije regione zemlje. Ukrajinske vlasti apelovale su na stanovnike, posebno na ugrožene kategorije, žene sa decom, stare, bolesne i osobe koje se teško kreću, da se evakuišu. Vlada nudi besplatnu evakuaciju u Krivi Rog, Nikolajev i Odesu, a moguće evakuacije i dalje u Kirovogradsku i Hmeljničku oblast, kao i druge zapadne regione Ukrajine. Nastavljene su i borbe. Oružane snage Rusije uspešno napreduju u pravcu Ugljedara. Naselje Pavlovka, koje se nalazi pre Ugljedara, osvojeno je 14. novembra. U pravcu Avdejevke i Artjomovska također se vidi napredovanje ruske vojske, dok je dalje teška situacija u Krasnolimanskom pravcu, gde Ukrajinci nastavljaju napade koji su trenutno bezuspešni. Zvanični Kremlj je još jednom promenio svoje vojne ciljeve u Ukrajini, tako da Rusija više nema na vidiku promenu vlasti u toj zemlji. Kada je započela ruska invazija, Moskva je jasno dala do znanja da želi da sruši ukrajinsku vladu. Ukrajinski predsjednik je izjavio da će oni ipak pobediti u ratu protiv Rusije. Nastavit ćemo da se borimo i pružamo veliki otpor. Možemo da ostanemo bez novca, bez benzina, bez tople vode, bez svetla, ali ne bez slobode. Anton Geraschenko, savjetnik ukrajinskog ministra unutrašnjih poslova, tvrdi da Rusija priprema i drugu mobilizaciju, i to za januar, ali ovoga puta planira da mobiliše 700.000 ljudi. On tvrdi da će se Moskva odlučiti na taj korak, jer je 300.000 mobilisanih, od kojih neki po tvrdnjama ruske vojske nisu ni stigli na front, ubijeno, ranjeno ili demoralisano. Portparol ruskog predsjednika Vladimira Putina Dmitri Peskov kaže da Kreml ne razmišlja o novoj mobilizaciji za sukob u Ukrajini. NATO nije spreman da odgovori na potencijalnu pretnju sa ruske strane na bilo kom mestu duž granice bloka sa Rusijom, rekao je predsjednik Vojnog komiteta Alijanse admiral Rob Bauer. Problem je, kako kaže, infrastruktura. U mnogim zemljama, ne samo na istočnom krilu, postoje infrastrukturni problemi. I bivši komandant snaga NATO u Evropi, general Ben Hodges, kaže da će u slučaju da se iz Amerike u Evropu prebaci teška tehnika, problem biti slaba propusnost evropskih železnica i razlika u širini koloseka. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Ukrajinska bezbednostna služba i policija sprovele su jutros raciju u pravoslavnom manastiru u Kijevu starom 1000 godina. Cilj pretresa je bio da spreči korišćenje Pećinskog manastira za skrivanje diverzantskih i izviđačkih ruskih grupa, kao i za skladištenje oružja. Rusko pravoslavna crkva saopštila je da pretres koje su ukrajinske službe bezbednosti izvele u pravoslavnom manastiru predstavljaju akt zastrašivanja. Oficir Narodne milicije Luganske Narodne Republike Andrej Maročko izjavio je da je uništen deo ukrajinskih snaga koje su se prošle sedmice prebacile iz Hersonskog pravca u Lugansku Narodnu Republiku,
Prema njegovim rečima, ima posrednih i neposrednih potvrda o prebacivanju ukrajinskih snaga s Hersonskog pravca na teritoriju Luganske narodne republike i u pravcu Zaporoške oblasti. Prema njegovim rečima, protivnik se sada pregrupiše i nadoknađuje gubitke kako bi s poboljšanjem vremenskih uslova pokušao da izvrši juriš na Lugansku narodnu republiku u pravcu Svatova, Kremene i drugih opasnih deonica. Ovde na teritoriju LNR bilo je prebačeno mnogo ljudstva i oklopne tehnike, odnosno oni su stvarali svojevrsne udarne pesnice još sredinom i početkom prošle sedmice. Kada su borbena dejstva postala intenzivnija, neke od tih grupa koje su bile prebačene likvidirala je ruska avijacija. Istražni komitet Rusijeću u okviru istrage krivičnih dela proveriti informacije o učešću plaćenika iz zemalja NATO-a u ratnim dejstvima na strani Kijeva. Prema informacijama Narodne milicije Luganske narodne republike, u Donbasu pod maskom privatnih vojnih kompanija, kojih ima desetak, nalaze se i regularne snage članica NATO-a. Oružane snage Rusije uspešno napreduju u pravcu Ugljedara, izjavio vršilac dužnosti šefa Donjecke narodne republike Denis Pušilin. Naselje Pavlovka, koje se nalazi pre Ugljedara, oslobođeno je 14. novembra. Uprkos pokušajima protiv ofanzive neprijatelja, ruska vojska ispunjava postavljene zadatke. Postoje uspesi na marinskom pravcu, čak i uzimajući u obzir gradske borbe, što nameće dodatne poteškoće. U pravcu Avdejevke i Artjomovska vidi se napredovanje ruske vojske. Američka izaslanica za ratne zločine, Beth Van Schaak, izjavila je da su Sjedinjene Države upoznate sa optužbama da su ukrajinske snage ubile zarobljenike, ruske vojnike, i poručila da bi sve strane trebalo da snose posljedice ako su počinile zločine tokom sukoba. Istovremeno je naglasila da sve strane u konfliktu moraju da poštuju međunarodno pravo ili da se suoče sa posljedicama. Rusko ministarstvo odbrane ukazalo je u petak da su na društvenim mrežama objavljeni snimci koji navodno prikazuju kako ukrajinski vojnici pogubljuju ruske ratne zarobljenike. Na snimcima se vidi kako ruski vojnici leže na zemlji nakon što su se izgleda predali, a potom se čuje pucnjava iz automatske puške i na snimku se vidi oko 12 tela. Ukrajinske snage nastavile su da natiraju teritoriju oko nuklearne elektrane Zaporožje, to su učinile dva puta, izjavio je portparol Ruskog ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov. Kijevski režim nastavlja sa provokacijama sa ciljem da stvori pretnju od veštačke katastrofe u Zaporoškoj nuklearnoj elektrani. Artiljerija ukrajinskih oružanih snaga je 19. novembra ispalila 11 artiljerijskih granata velikog kalibra na teritoriju nuklearne elektrane. Jutro su ukrajinske snage dva puta granatirale teritoriju nuklearne elektrane, a za samo pola sata ujutru ispaljeno je 12 granata. Nuklearka Zaporožje u Ukrajini, koja je pod ruskom kontrolom, je bezbedna uprkos granatiranju tokom vikenda koje je izazvalo veliku štetu, saopštila je Međunarodna agencija za atomsku energiju nakon što su njeni stručnjaci obišli taj objekat. Nuklearka u Zaporožju je najveća nuklearka u Evropi, a Rusija je preuzela kontrolu nad njom krajem februara. Promjena vlasti u Ukrajini nije među ciljevima ruske specijalne vojne operacije i predsjednik Rusije Vladimir Putin je to već spomenuo, rekao je novinarima portparol Kremlja Dmitri Peskov. Ujedno je naglasio da Rusija teži kao ostvarenju ciljeva specijalne vojne operacije koje je moguće dostići na razne načine i u raznim formatima, javio je TAS. Zamjenik predsjedavajućeg savjeta Ruske federacije Konstantin Kosačev izjavio ranije da je normalizacija odnosa Rusije i Ukrajine moguća samo u slučaju promjene vlasti u Kijevu, pošto trenutna vlast nema slobodu kretanja i zarobljena je u sopstvene ranije postupke i ideologiju. Dobrovoljac Ukrajinskog humanitarnog centra poginuo je u ruskom granatiranju, a dvoje ljudi je teško ranjeno, saopštili su tamošnji zvaničnici. Kako navode, Ukrajina očekuje ekstremno veliko granatiranje na istoku zemlje posle oslobađanja južnog grada Hersona, u kojem će Kijev, kako je najavljeno, započeti dobrovoljnu evakuaciju stanovnika uoči dolaska zime. U sastav ruske flote zvanično je ušao nuklearni brod, a svečana ceremonija održana je u Sankt Peterburgu, gde su brodovi i izgrađeni. Putem video veze u ceremoniji je učestvovao i predsjednik Rusije Vladimir Putin, koji je nedavno potpisao novi zakon koji će ruskim dobrovoljcima koji učestvuju u sukobu u Ukrajini dati status ratnih veterana. Ja od duše
Lovila tako visoke klase za nas su od strateškog značaja. Potrebna su za proučavanje i razvoj Arktika da bi se obezbedila bezbedna i održiva plovidba u tom regionu kako bi se povećao saobraćaj duž Severnog morskog puta. Razvoj ovog najvažnijeg transportnog koridora omogućiće Rusiji da u potpunosti ostvari svoj izvozni potencijal i uspostavi efikasne logističke rute, uključujući i jugoistočnu Aziju. Otvoreni smo za saradnju sa našim partnerima, sa onima koji žele da rade sa Rusijom i mi ćemo, uprkos trenutnim poteškoćama, definitivno realizovati sve što smo planirali. Oružani sukobi u Ukrajini se nastavljaju, a ruska vojska granatirala je grad Orhiv koji se nalazi na 100 km od nuklearne elektrane Zaporožje. Rusija i Ukrajina optužuju se uzajamno za granatiranje nuklearke u kojem je oštećena zgrada za skladištenje radioaktivnog otpada. Kijevski režim nastavio je da provocira kako bi stvorio pretnju od ljudske katastrofe u nuklearnoj elektrani Zaporožje. Artiljerija oružanih snaga Ukrajine ispalila je 8 granata na industrijsku zonu nuklearke. Vatrena moć neprijatelja suzbijena je uzvratnom vatrom ruskih artiljerijskih jedinica. Radijaciona situacija u nuklearki je trenutno normalna. Ukrajinska bezbednostna služba i policija sprovele su raciju u pravoslavnom manastiru u Kijevu starom 1000 godina. Ruska pravoslavna crkva taj čin nazvala je aktom zastrašivanja. Ukrajinska strana dugo je bila u ratu sa pravoslavnom crkvom, sa ruskom pravoslavnom crkvom. Rekao bih da je to još jedna karika u nizu vojnih akcija protiv ruskog pravoslavlja. Ukrajina navodi da je u ruskim raketnim udarima ona sposobljena polovina energetskih kapaciteta zemlje, zbog čega će, kako je navela i Svetska zdravstvena organizacija, biti ugroženi životi miliona ljudi zbog uništene ili oštećene energetske infrastrukture, kao i prognoziranih izuzetno niskih temperatura. Ukrajinski predsjednik ponovio je pozive zemljama NATO-a i drugim saveznicima da priznaju Rusiju kao terorističku državu. Pozvao sam alijansu da preduzme konkretne akcije za sprovođenje ukrajinske mirovne formule koja može pouzdano da garantuje mir i pravdu za Ukrajinu i celu Evroatlantsku zajednicu. Također sam pozvao sve parlamente država članica NATO da konačno donesu odluku o priznanju Rusije kao terorističke države. Verujem da ćemo postupeno doći do ovog rezultata. Tako će se Rusija doživljavati u svetu.